Dve protivgradne stanice na području opštine Sremski Karlovci, locirane na potesima Srednji Breg i kroz Stuševine, dobile su nedavno po 5 raketa dometa 6 i 8.000 metara. S obzirom na to da je za vreme dejstva prošle godine ispaljeno 13 raketa, procena je da će to biti dovoljno za ovogodišnju sezonu kako bi se efikasno zadržala na 75% do 80%. Prozivka je u 10 časova prepodne. Treba svi da se nalazimo kod kuća, tako da čujemo kako će vreme biti, odnosno da li je redovno stanje ili je pripravnost. Za danonoćno bdenje nad gradonosnim oblacima angažovana su četvorica iskusnih strelaca, čiji je zadatak da brane površinu Sremsko-Karlovačkog atara u prečniku od 6 km. Prilikom objave da se spremimo za dejstvo i da idemo na naše protivgradne stanice, meni treba 25 minuta i da kažem da sam spreman za dejstvo. Sezona protivgradne zaštite počela je 15. aprila i trajeće do 15. oktobra. Učestalost pojave grada na ovim područjima je između 30 i 60 dana, a naročito u maju i junu. Protivgradne stanice u Sremskim Karlovcima izgrađene su 2004. godine.